Dalita come sto postoj, mora da postoj, tamo se ne stiže vozom ni brodom. Ono je negde daleko, daleko, iza mjeseca, iza kiše. Negde tu iza duge. Poštovani roditelji, predškolska ustanova Ljuba Stanković raspisala je konkurs za upis dece u školsku 2013-2014. Godinu i tim povodom želili bi da vam se predstavimo. Predškolska ustanova Ljuba Stanković ovo ime nosi od 1976. godine, a postojanje predškolstva u Beočinu datira još od početka prethodnog veka. U svom sastavu ima 7 objekata koji pokriva većinu teritorije opštine Beočin. Vrtić Bubamara u Beočinu je centralni objekat gde borave deca od 1 do 7 godina, smeštenih u 9 vaspitnih grupa celodnevnog i poludnevnog boravka. Postoji jedna grupa jaslenog uzrasta, pripremni predškolski program se sprovodi u 4 vaspitne grupe, a radi se po oba modela A i B programa predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Vrtić Zvezdica u Čereviću je namenski građen i deli prostor sa školom. Tu borave 2 vaspitne grupe, jedna pripremna i jedna mešovitog uzrasta od 3 do 5,5 godina, po vrsti boravka su celodnevna i poludnevna. Vrtić Bubica se nalazi u Beočin selu i tu borave 2 grupe dece mešovite po uzrastu i boravku, a sprovodi se i pripremni predškolski program. Vrtić Labudić je u Banoštoru smešten u zgradi škole i tu boravi jedna grupa dece mešovitog uzrasta poludnevnog boravka. U pripremi je realizovanje zanimljive ideje o formiranju eko-etno centra koji bi koristila sva deca naše ustanove. Vrtić Leptirić je u Suseku u adaptiranom prostoru u okviru školskog dvorišta borave deca pripremnog predškolskog uzrasta na poludnevnom boravku. Vrtić Vočijelka Čelica nalazi se u Lugu i obuhvata decu mešovitog uzrasta poludnevnog boravka, a vaspitno-obrazovni rad provodi se na slovačkom jeziku. I vrtić Dečji raj je u Rakovcu ove godine renoviran i adaptiran i sada ima uslove za obuhvat dece mešovitog uzrasta i na celodnevni boravak. Ponosni smo što možemo da ponudimo i uslove rada putujućeg vrtića, u koji također upisujemo decu uzrasta od 4 do 5,5 godina sa teritorije čitave opštine na dvočasovni program. Prijava se vrši i za dodatne i specijalizovane programe kao što su likovne, muzičke, ekološke, istraživačke radionice, engleski jezik i sl. Naša misija je: mi smo vaspitno-obrazovna ustanova u kojoj stvaramo uslove za pravilan razvoj i formiranje dečije ličnosti, negujemo vrtić po meri deteta u dvojezičnoj sredini i pružamo pomoć porodici u ostvarivanju odgovarajuće uloge roditeljstva. Da bi ovo ostvarili, zaduženi su svi zaposleni: vaspitači, direktor, pedagog, socijalni radnik, medicinske sestre, servirke, spremačice, vešerka, majstor, administrativna služba. Naš moto je: u vrtiću svako dete srećno mora biti, a mi ćemo svi zajedno to ostvariti.